Više od 50 naučnih studija u posljednjih 30 godina bavilo se društvenim uticajem, grupne prakse, transcendentalne meditacije. Oni demonstriraju koherentan, harmonizirajući uticaj ove tehnologije svijesti na cjelokupno stanovništvo. Neutraliziraju akutne društvene, etničke, vjerske i političke tenzije koje čine plodno tlo za kriminal, nasilje i sukob. Održivo promoviraju mir i harmoniju, kao i bolji kvalitet života i značajno poboljšanje efikasnosti vlasti. U naučnoj literaturi ovaj efekat koherentnosti na kolektivnom nivou društva naziva se Maharishijev efekat po vedskom učenjaku jogiju Maharishi Mahesh. Kada velike grupe praktikuju vedsku tehnologiju svijesti zajedno na jednom mjestu, holistički, evolucijski kvaliteti ujedinjenog polja svih prirodnih zakona oživljavaju se u cijelome društvu. Time se promoviše koherentnost i sklad u kolektivnoj svijesti, što se izražava u rastućim pozitivnim trendovima na nacionalnom i međunarodnom nivou. Ovo je mjerljivo, na primjer, u smanjenju stope kriminala i saobraćajnih nesreća, smanjenju ratnih djela i smrtnih slučajeva u ratu i poboljšanju ekonomske situacije. U akademskoj literaturi ovaj efekat koherentnosti na kolektivnom nivou društva naziva se Maharishijev efekat. Kvantni fizičari daju sljedeće teorijsko objašnjenje za Maharishijev efekat. Maharishijev efekat je efekt polja svijesti na nivou ujedinjenog polja svih prirodnih zakona. Naučno je više puta dokazano da se Maharishijev efekat, a to je važno za održavanje mira u svijetu, može primijeniti kao terenski efekat svijesti za smanjenje nasilja, neprijateljskih akcija, intenziteta rata i ratnih žrtava na vojnim žarištima. Na ovaj način Maharishijev efekat je veoma efikasno sredstvo za rješavanje sukoba i očuvanje mira, sprečava pojavu neprijatelja. Princip po kome Maharishijev efekat rješava i sprječava konflikte i poboljšava kvalitete života u društvu ilustruje Meissnerov efekat fizike. U slučaju Meissnerovog efekta, pravi razlog savršenog odbrambenog mehanizma koji sprečava prodor vanjskog magnetnog polja je unutrašnja koherencija, to jeste harmonija, supravodiča. Isto se odnosi i na Maharishijev efekat. Grupa stručnjaka za tehnologije vedske svijesti, transcendentalne meditacije, stvara koherentnost ili harmoniju u kolektivnoj svijesti nacije i na taj način je čini nepobjedljivom protiv negativnih neprijateljskih uticaja. Preko 50 naučnih studija potvrđuju jedinstveni Maharishijev efekat i njegove dalekosežne pozitivne efekte. Ove studije su koristile najrigoroznije metode naučnog istraživanja i analize poznate u društvenim naukama, kao što je analiza vremenskih serija koja uzima u obzir nedeljne i sezonske cikluse i trendove u sociološkim podacima. Istraživanja potvrđuju ako kvadratni korijen od 1% populacije za cijelu svjetsku populaciju, to je 8000, praktikuju transcendentalnu meditaciju zajedno u grupi
dovoljno je da se odmah poveća sklad i pozitivni trendovi u društvu. Ovo naglo povećanje koherentnosti i harmonije u društvu analogno je faznoj tranziciji ka koherentnom kolektivnom ponašanju u fizičkim sistemima, kao što je primijećeno laserom. Rezultati istraživanja o povećanju koherentnosti unutar zemlje, smanjena stopa kriminala, manje akta nasilja, poboljšani ekonomski trendovi, povećan kvalitet života. Rezultati istraživanja o povećanju globalne koherentnosti, poboljšani međunarodni odnosi, smanjenje lokalnih sukoba, smanjenje intenziteta rata i ratnih žrtava, smanjenje terorističkih akata. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!